Safer Demirović i Borislav Bojić napustili klubove SDA i SDS-a u zastupničkom domu parlamenta BiH i prešli u nezavisne zastupnike. Nema dogovora roditelja bošnjačke djece iz Zvornika i resornog ministra, roditelji najavljuju radikalnije mjere. Britanska policija potvrdila da je u pokušaju ubistva ruskog špijuna i njegove kćerke korišten nervni agens. Hoće li zakon o osnovama socijalne zaštite ugledati svjetlo dana? O važnosti donošenja ovog zakona u Dnevniku govori Ranka Ninković-Papić. Dobro večer, pratite treći Dnevnik. Napuštanje stranaka i prelazak u nezavisne, neke nove ili stare stranke u Bosni i Hercegovini odavno nije novost. Ipak dva zastupnika koja su na zasjedanju Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine saopćila da napuštaju dosadašnje stranke SDA i SDS, ponovo nameće pitanje postojanja parlamentarne većine u državnoj vlasti. Očekivano, klub zastupnika SDA napustio je Safer Demirović, zastupnik iz Banovića. Nisu to problemi moji lični sa SDA, ali jesu problemi sa SDA koji se generiraju na području Tuzlanskog kantona. Potom i vijest da klub SDS-a napušta Borislav Bojić, te da će, kako sam kaže, raditi kao dosad, ali kao nezavisni zastupnik. Sve ono što je od interesa za Republiku Srpsku i za srpski narod i za sve druge koji žive u ovoj zemlji bit će podržano pozicija Republike Srpske kao Republike Srpske i pozicija Republike Srpske u Dejtonskoj Bosni i Hercegovini i dalje moje opredeljenje. Za razliku od Demirovićeve ostavke, koja je svima očekivana i o čemu odavno špekuliraju i pozicija i opozicija, iznenađenje je Bojićeva ostavka, čak i najbližim saradnicima, ali izgleda nije drugom bloku stranaka RS-a. Čak sam pričao sat vremena prije toga, sa njim nije bilo nikakvih naznaka, očigledno je da je Dodik i neki drugi da su to znali. Žao mi je što se to desilo. Imamo najava da će toga biti još u SDS-u. Ipak stav je da sva ova dešavanja neće promijeniti odnos snaga među strankama koje čine vlast na državnom nivou. To je stav i pozicije i opozicije. Svima je odavno jasno da se ona formira, ovisno od pitanja koja rješavaju. Ono što mogu reći da parlamentarna većina znači ne funkcionira već poodavno, tako da to ništa na jedan, ja bih rekla, poseban način nije možda dodatno usložnilo. Izlazak poslanika Demirovića iz kluba SDA suštinski ništa ne mijenja kada je u pitanju parlamentarna većina, jer mi u Bosni i Hercegovini dugo nemamo parlamentarnu većinu. Pozicija postoji u odnosu samo na mjesta koja obnašaju u izvršnoj vlasti i u vijeću ministara, imenovanja u razne agencije, institucije, direkcije, i to je ono što drži ovu poziciju koju evo i dalje čine SBB, SDA, HDZ i Savez za promjenu. O kakvom se odnosu zapravo radi među strankama većine najbolje potvrđuju SBB-ove optužbe na račun kapaciteta koji SDA ima. Uslijedio je i odgovor SDA. Dakle, niti nadpolovičnu većinu od onoga kapaciteta s kojim su ušli. I onda se tu postavlja i pitanje legitimiteta predsjedavajućeg vijeća ministara iz SDA. Postavlja se pitanje zašto SDA onda ima još dva ministra. Ono što ja sa sigurnošću mogu da tvrdim je da je takav ambijent u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku da nije moguće uspostaviti nikakvu drugu parlamentarnu većinu i da će ovo vijeće ministara i sve ono što je vezano za parlamentarnu većinu koja je uspostavila ovu strukturu vlasti ostati sve do izbora ove godine. I mnogi drugi tvrde da je formiranje druge parlamentarne većine u ovakvoj političkoj atmosferi kakva je u državnom parlamentu, a usto i izbornoj godini, gotovo nevjerovatno. Zastupnički dom državnog parlamenta po hitnoj proceduri je usvojio izmjene izbornog zakona koje podrazumijevaju uvođenje tehnoloških novina poput optičkog skeniranja glasačkih listića, biometrijskih čitača, otisaka prsta i videonadzora. Time se, kažu predlagači, zastupnici SDP-a, DF-a i SBB-a, onemogućavaju manipulacije tokom izbornog procesa. Nepravilnosti pri brojanju listića i utvrđivanju identiteta birača ozbiljno dovode u pitanje stvarno iskazanu volju građana, kažu predlagači izmjena zakona. One se, navode, ne tiču samog procesa glasanja jer procedura za građane ostaje ista. Promjena je samo u kontroli ljudi koji su na glasačkim mjestima, prije svega birača, da ne može doći čovjek sa 20 ličnih karata, da ne može na biračko mjesto ulaziti neograničen broj puta onaj ko nije ovlašten da to radi i da se ne mogu
glasački listići učiniti nevažećim dopisivanjem. Jedino izborna komisija ne zna u Bosni i Hercegovini da je najveća krađa na izborima u 7 sati kad se zatvore birački odbor. SDA podržava izmjene dok je HDZ BiH protiv jer su tehničke, a ne suštinske. Iz SNSD-a pitaju da li je ozbiljno 7 mjeseci pred izbore uvoditi nove tehnologije koje nisu dosad korištene u BiH, niti je proveden pilot projekat u nekoj od lokalnih zajednica. S druge strane, budžet institucija Bosne i Hercegovine usvojen. Ovdje se predviđa nekih 13 miliona za nove tehnologije. Odakle sredstva? A da je neophodno povećati stepen nadzora u izbornom procesu, definitivno jeste. Pitanje finansiranja postavlja i Momčilo Novaković, koji zakon, ukoliko se za provedbu mogu izdvojiti sredstva, apsolutno podržava. To su zakoni koje parlament može rješavati. E sad, imajući u vidu da mi danas u proceduri imamo, ne znam nija više koliko, desetak izbornih zakona, izmjena i dopuna izbornog zakona, možda bi bilo pametno da u parlamentu se formira od predstavnika klubova jedna grupa koja će sve te zakone uzeti i pokušati izvući neki zajednički imenilac. A ono zašto, kako se čini, zajedničkog imenioca nema su suštinske izmjene izbornog zakona koje bi omogućile provedbu rezultata u kontekstu popunjavanja Federalnog doma naroda, a time imenovanja predsjednika i potpredsjednika federacije i na kraju i federalne vlade. HDZ, BiH i SDA, ključni igrači u ovoj priči, na potpuno suprotnim su stranama. Pregovore su vodili sa delegacijom EU, a nedavno se u priču uključio i CIK, i to prijedlogom raspodjele mandata koji je izazvao buru negativnih reakcija. Ja mislim da je to sve u svrhu, da kažem, možda opipavanja političkog terena, šta je moguće u ovom trenutku napraviti i koja su to eventualno srednja rješenja koja bi bila moguća. Niti u jednom segmentu taj naš prijedlog koji smo predložili, Ustavni sud nije našao da je bilo destruktivan po vitalne interese bošnjačkog naroda, da je neustavan ili da je na bilo koji način doveden u pitanje. Ali činjenica je da za njega nema političke volje, baš kao ni za prijedlog SDA. Iz CIK-a su ranije najavili da ne očekuju da će se ponovo aktivirati kad je riječ o ovom pitanju, a posljednja mogućnost leži u OHR-u i bosanskim ovlastima koje, kako je rekao i sam Valentin Incko, ne namjerava koristiti. Ali spreman je reagirati tek kad se iscrpe sve druge mogućnosti, a one su BiH političarima još na raspolaganju. Vijeće sigurnosti UN-a pozvalo je na prekid vatre u cijeloj Siriji i izrazilo zabrinutost zbog humanitarne situacije u toj zemlji, saopćeno je nakon zatvorenog hitnog sastanka održanog na zahtjev Britanije i Francuske. Vijeće je 24. februara usvojilo rezoluciju kojom se zahtjeva jednomjesečno primirje u Siriji, ali se ono ne poštuje. Prema posljednjim informacijama Sirijskog observatorija za ljudska prava, snage odane sirijskom predsjedniku Bašaru el-Asadu zauzele su polovinu enklave Istočna Guta, koju su kontrolisali pobunjenici. Najmanje 20 osoba je poginulo u posljednjem talasu bombardovanja oblasti, koja je na meti napada već skoro mjesece dana. Za sad nepoznat muškarac napao je nožem i povrijedio nekoliko osoba na ulicama Beča, javljaju austrijski mediji. Iz policije navode da su tri osobe teško povrijeđene te da traje potraga za napadačem. Motiv napada za sad nije poznat. A nervni agens korišten je u pokušaju ubistva bivšeg ruskog špijuna Sergeja Skripala i njegove kćerke Julije, potvrdila je britanska policija, ali nije objavila o kojoj se tačno supstanci radi. Njih dvoje pronađeni su u nedjelju u nesvjesnom stanju u parku u Salisburyju. Policajac koji je prvi došao na mjesto događaja je također hospitalizovan i njegovo stanje je veoma ozbiljno. Incident koji se dogodio u gradu Salisburyju, nakon kojeg se bivši ruski špijun Sergej Skripal i njegova kćerka nalaze u kritičnom stanju, policija tretira kao pokušaj ubistva nervnim agensom. Vjerujemo da su dvije osobe koje su prve ispoljile simptome i koje su u kritičnom stanju zapravo bile specifične mete. Sada trebamo utvrditi ko je odgovoran i koji je motiv napada. Iz policije nisu naveli detalje kada je riječ o supstanci koja je korištena, osim da ne postoji opasnost za širu javnost. U jeku špekulacije o tome ko je odgovoran za njegovo trovanje, britanska ministrica unutarnjih poslova predsjedavala i hitnim sastankom vladinog komiteta za vanredne situacije Kobra. Moramo biti sigurni da reagujemo na stvarne dokaze, a ne na glasine, te da potom donesemo odluku o akcijama koje ćemo preduzeti. U Britaniji, iako navode da drže sve opcije na stolu, sumnjaju na odgovornost Moskve.
moglo stati. Ono što se dogodilo o Skripalu iskorišteno je u svrhu poticanja antiruske kampanje u zapadnim medijima. Situacija se razvija po ustaljenoj šemi koja jasno ukazuje na izmišljenu priču. Proteklih 8 godina Skripal je živio u Britaniji i tamo trebamo tražiti problem. Skripal više nije zanimljiv ruskoj državi, već je osuđen, krivica dokazana, a kaznu je odslužio. Slučaj Skripal prijeti daljnim pogoršanjem odnosa Londona i Moskve, koji su zategnuti od ubista bivšeg ruskog agenta Aleksandra Litvinjenka u Londonu 2006. godine. U Zvorniku je nakon dugo odgađanja ministar prosvjete i kulture entiteta Republika Srpska Dane Malešević održao sastanak sa roditeljima bošnjačke djece iz Zvornika. Rezultat bez dogovora. Zahtjevi roditelja da se u đačke knjižice upisuje bosanski, a ne jezik bošnjačkog naroda i ovog puta ostao je bez podrške. Dok resorni ministar tvrdi da će problem rješavati institucije sistema, roditelji najavljuju radikalnije mjere. Obje strane ostale su pri svojim stavovima, te osim o nazivu jezika nije se došlo ni do dogovora da djeca nastave redovno pohađati nastavu. Ministar tvrdi da je on u pravu, ovi ostali svi OSC i ovi direktori kažu da smo mi u pravu, znači tu smo u stanju quo. Jednostavno bavio se time spuštavanjem, kao politika je se upetala u sve ovo, mi to kao roditelji ne vidimo da je to politika i najmanje što se tiče nas, direktno niti se vežemo za politiku, niti se želimo time baviti, mi hoćemo da obrazujemo našu djecu bez razlike na prostoru gdje se nalazimo. Problem će, tvrde, rješavati institucije sistema. Od 6 područnih škola u Zvorniku, kojima se izučava nacionalna grupa predmeta, u bojkotu nastave od početka drugog polugodišta nalazi se za sada samo škola u Liplju. Sastanku roditelja sa resornim ministrom danas je prisustvovao i jedan broj djece. Djeca bi trebala da su danas na nastavi, da nešto novo nauče, to novo što će ih voditi kasnije kroz život. A mi odrasli da te probleme koje odrasli izazivaju njih i rešavamo kroz institucije sistema. Mi imamo i vladu i skupštinu i ustavni sud i sudove opštinske i okružne. Stvar je sad na roditeljima, dosta izgubljeno, da li će moći se još stići, ali ako za koji dan ne budu djeca krenula, teško da će završiti ovu školsku godinu. U narednim danima roditelji će prikupljati potpise na osnovu kojih će biti odlučeno da li će i ostale područne škole početi bojkot nastave. Ministar za pitanja boraca Federacije BiH Salko Bukvarević razgovarao je sa članovima koordinacije boračkih udruženja Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, kao i sa predstavnicima kantonalne vlade i općinskih organa vlasti. Tema razgovora bilo je unapređenje prava boračke populacije, posebno demobilisanih boraca. Razgovaralo se i o nedavnim protestima. Borci iz Goražda također nisu zadovoljni trenutnim obimom prava, posebno demobilizirani vojnici, ali su protiv blokada saobraćajnica i drugih oblika iskazivanja nezadovoljstva koji bi doveli u pitanje funkcionisanje važnih segmenata života. Demobilizirani vojnici tvrde kako su nudili saradnju svojim kolegama koji mjesecima pod šatorima borave pred zgradom vlade federacije, ali bez uspjeha. S tim ljudima smo pokušavali razgovarati u Sarajevu sa njihovim predstavnicima. Znači, imali smo niz obećanja i dogovora za sastanke. Međutim, kad je trebalo doći do realizacije, ti su ljudi odbijali bilo kakav dogovor sa nama. Dakle, smatramo da je i mi apsolutno podržavamo to da je samo način rješavanja putem dijaloga i tako ćemo i nastaviti u narednom periodu. Borci su u jednom složni. Donošenje zakona kojim bi se regulisala prava demobiliziranih boraca imperativ je. Kako bi se pomoglo našim saborcima koji su u godinama sustigla ih je i starost, a nažalost mnogi od njih i bolest, a nemaju nikakvih prihoda da tu kategoriju probamo riješiti. Znači, mi ovaj zakon već ne 3 godine, kako je završio sve procedure vezano za donošenje, pa mi smo insistirali, tražili, znači, u te 3 godine. Danas je ponovo, znači, bio pritisak da se taj zakon pustao u proceduru. Razgovaralo se i o registru učesnika odbrambenog rata, te su kazali da je registar važan korak u ostvarivanju prava boračke populacije. U BiH entitetu Republika Srpska u narednom periodu posebna pažnja bit će posvećena nezaposlenim demobilisanim borcima, kojih je više od 14.000, a jedan od načina pomoći bit će i subvencije posredstvom komunalnih djelatnosti. Ovo je jedan od zaključaka nakon sastanka predsjednika RS-a Milorada Dodika, premijerke Željke Cvijanović i predstavnika boračke organizacije RS-a. Na sastanku su analizirana prava demobilisanih boraca. Također je konstatovano da postoji tendencija formiranja novih boračkih udruženja. Doslovno rekao da se bojim da kako smo krenuli i kako su neki naši saborci krenuli,
putem, da imam osjećaj kao da se takmičimo da stignemo broj udruženja u Federaciji Bosne i Hercegovine koji iznosi 1604. Mi smo za sada na cifri od 29. Najavljeno da bi trebao biti potpisan memorandum između entitetske vlade i boračke organizacije gdje će biti navedena sva prava iz boračko-invalidske zaštite i način njihove realizacije, odnosno da li se redovno realizuju i u kolikoj mjeri. U pripremi za ovaj sastanak dobro pogledao kompletnu situaciju u Federaciji Bosne i Hercegovine kada su u pitanju ova prava. Po pitanju mjesečnih naknada u Federaciji Bosne i Hercegovine nemaju redovna primanja. Kod nas borci sa 60 godina života i više imaju mjesečni borački dodatak. Resorni ministar tvrdi, zakonska regulativa za boračke kategorije se redovno poštuje. Priznaje da ima veliki broj nezaposlenih demobilisanih boraca. Bilo je razgovora i oko svih tih programa zapošljavanja boračke kategorije u proteklom periodu. Bilo je konstatacija da ta zapošljavanja su u suštini dobra, ali da nisu na najbolji mogući način iskorištena. Saopšteno je da je prije 7 godina sačinjen registar demobilisanih boraca, ali da je potrebno sačiniti registar socijalnih davanja da bi bile spriječene zloupotrebe. Na sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje Fahrudinu Radončiću i drugima. Odbrana je prezentovala materijalne dokaze. Naredne srijede to će učiniti i odbrane ostalih optuženih. Novinski članci, iskazi svjedoka državnog tužilaštva te SMS poruke samo su neki od materijalnih dokaza odbrane Fahrudina Radončića. Nakon što odbrane ostalih optuženih ulože svoje materijalne dokaze, državno tužilaštvo planira pozvati dodatne svjedoke i uložiti još materijalnih dokaza. Sudsko vijeće će u petak donijeti odluku po zahtjevu tužilaštva BiH da na narednom ročištu budu saslušani kao dodatni svjedoci Bakir Izetbegović, član predsjedništva BiH, te Irhad Kos, vještak SIPE za informaciju. Tehnologiju. Efikasno procesuiranje krivičnih djela korupcije zahtjeva urgentno donošenje adekvatnih izmjena i dopuna zakona o krivičnom postupku, izjavio je Bruce Berton, šef misije OSCE-a u BiH. Izrazio je zabrinuto zbog procesa donošenja izmjena i dopuna zakona o krivičnom postupku BiH, koji se odnose na primjenu posebnih istražnih mjera u predmetima teških krivičnih djela, uključujući i korupciju. Potrebno je hitno donijeti odgovarajuće izmjene i dopune sa ciljem provedbe odluke Ustavnog suda BiH, jer je rok za njenu provedbu već istekao. Predstavnici delegacije Europske unije u BiH posjetili su novoformiranu Kancelariju za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom kantona Sarajevo. Kancelarija je preventivno tijelo koje ima razvijene mehanizme prijave korupcije te saradnje sa policijskim agencijama i tužilaštvom. Vijeće Kongresa bošnjačkih intelektualaca organizovalo je javnu tribinu o temi da li je suspendovana vladavina prava u Bosni i Hercegovini. Profesorica Fakulteta za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije, Lada Sadiković, obrazložila je da je najveći problem u Bosni i Hercegovini neusklađenost Ustava sa evropskim standardima i da zbog toga dolazi do konstantnog kršenja vladavine prava u našoj zemlji. Zakon o osnovama socijalne zaštite u Federaciji BiH potreban je ovoj zemlji. Ovo su poručili učesnici kampanje uspostavljanje minimuma socijalne sigurnosti i jednakih mogućnosti. Od 2014. godine kampanju provode Fondacija za socijalno uključivanje u Bosni i Hercegovini, Inicijativa za bolju i humaniju inkluziju i Koalicija marginalizovanih grupa u BiH KOMA. Sve to uz podršku USAID-a. Uputili su i apel nadležnima da se zakon konačno usvoji. O samom značaju zakona o osnovama socijalne zaštite u nastavku razgovaramo sa Rankom Ninković-Papić, direktoricom Fondacije za socijalno uključivanje u Bosni i Hercegovini. Dobro večer, dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospođo Papić, kao što smo već i čuli, od 2014. godine nekako traje vaša kampanja uspostavljanje minimuma socijalne sigurnosti i jednakih mogućnosti i uporno apelujete na nadležne da se usvoji zakon o socijalnoj zaštiti u Federaciji. Koliko evo ima pomaka u posljednje 4 godine od te 2014. godine i imali naznaka da bi taj zakon uopće mogao biti donesen? Pa tako je, mi smo radili i još uvijek radimo zagovaračku kampanju i u saradnji sa Federalnim ministarstvom rada i socijalne politike koji jesu radili na ovom zakonu i predlagaču. Nažalost, moram da se vratim malo na početak priče. Taj zakon o osnovama socijalne zaštite je bio u
programu rada Vlade Federacije 2015-2018, pa predviđen da se radi na njemu, pa onda je bio stavljen sa strane, pa smo cijelu prošlu godinu opet zajedno sa ministarstvom sarađivali i zagovarali da se vrati u program rada Vlade i onda je sad vraćen u program rada Vlade Federacije Bosne i Hercegovine za 2018. i mi sada zagovaramo da usvajanje ovog zakona o osnovama socijalne zaštite Federacije u parlamentu, što je zaista veoma bitno za sve ugrožene kategorije. I pored tog zakona još jedan drugi koji su vezani, jako je bitan, je zakon o jedinstvenim načelima i materijalnoj podršci osobama sa invaliditetom. U kojoj je sve to fazi trenutno? Pa ovo je u fazi, ovaj zakon, recimo, osnovama socijalne zaštite, sad mi smo danas imali i diskusiju i razgovor na tu temu i predstavnike federalnog ministarstva i kantonalnih ministarstava i svi su saglasni da je to veoma bitno. I znači, to je u fazi da treba da se ide na usvajanje u parlament. Mi se nadamo da će se to desiti tokom ove godine, jer izborna je godina. I ne bi bilo baš onako, najblaže rečeno, lijepo da se ponovo taj zakon ili oba ova zakona stave na stranu, jer taj zakon u stvari suštinski ide na fokus je na izjednačavanju prava. Znači, ide na korisnike prema potrebama, a ne prema statusu. Šta je u biti najveća kočnica? Dugo traje ta vaša, da kažem, borba da se taj zakon usvoji? Pa to su uvijek fiskalni momenti. Da skratimo priču, dobro. Ima tu mnogo, mnogo stvari i elemenata koje utiču, ali uvijek je to nekako fiskalno. Kad se dođe do kraja da se nešto usvoji, onda se uvijek pita koliko to košta ili u ovom kontekstu koliko košta socijalna zaštita, ali nadamo se da će to ovog puta da se usvoji, jer taj zakon sada u ovoj fazi, ono što nije bilo prije, obezbjeđuje taj egzistencijalni, odnosno predlaže egzistencijalni minimum ili minimum socijalne sigurnosti za one koji su u potrebi ili kojima je najpotrebnije. Kako će se računati taj minimum, to ćemo još vidjeti jer ministarstvo će raditi na tome, da li će biti računato u kantonima ili na federalnom nivou za sve isto ili će biti različito računato, vidjet ćemo, jer je sada u ovoj fazi to otprilike varira od kantona do kantona, ta materijalna pomoć ide od 52 marki do 160 maraka. Koliko uopće ima volje da se taj zakon donese? U stalnosti, tako da kažem, komunikaciji sa predstavnicima vlade, malo prije ste spomenuli da postoji dakle volja na nivou kantona. Evo, kakva je situacija kada su u pitanju predstavnici vlade? Pa postoji volje i na nivou i kantona i ministarstava, samo treba da se usaglase, da se nađe neki zajednički stav, a posebno kad se dođe do fiskalnog aspekta. Vidjet ćemo kako će to biti kada dođe u fazu. Naravno da se mora se razgovarati, lobirati, zagovarati u parlamentu da bi se to usvojilo i braniti zašto je to potrebno. Ali moramo voditi računa da je jako puno siromašnih u Bosni i Hercegovini, da je svaki dan sve više i više onih koji su u potrebi ili su potencijalni korisnici materijalne pomoći ili svega toga. Raspolažete li nekom brojkom koliko je siromašnog stanovništva? Ja bih rekla, mi smo toliko puta ponavljali da čak i ptice na grani u ovoj zemlji znaju. Različiti su statistički podaci, različito se računa, nažalost, siromaštvo, ali ako bi se držali onih koje su najblaže UN statistika, onda je to ono što svima zvoni i treba da zvoni u ušima, da svaki šesti stanovnik u Bosni i Hercegovini živi od 3 do 5 maraka dnevno ili od 90 do 150 maraka mjesečno. A ako vi imate, ne znam, četveročlanu porodicu koja je još korisnik neke materijalne pomoći, onda zamislite kako je nekome živjeti od 3 do 5 maraka dnevno. Sigurno poražavajući podaci, da li bi se usvajanjem ovog zakona smanjilo siromaštvo? Pa ovaj zakon ne možemo reći da bi on sad riješio sve probleme preko noći, da bi smanjio siromaštvo, da bi ukinuo diskriminaciju kao i ovaj drugi zakon, ali u svakom slučaju daje okvire da se radi na tome da možda da se zaustavi
trend rasta siromaštva i socijalne isključenosti. Znači, sigurno daje puno bolja rješenja i okvir za potencijalno smanjivanje siromaštva ili barem čišćenje sistema socijalne zaštite. Prvo, on je sada socijalno nepravedan, neefikasan, fiskalno neodrživ, a u tom kontekstu bi on na neki način postao i socijalno pravedniji i održiviji i samim tim ajde da se pomoć uputi ka onima koji su u potrebi, a ne u statusu. Ne postoji registar korisnika, znači morali biste imati registar korisnika pomoći da bi očistili na neki način tu šumu, da bi oni zaista koji su potrebi... Da li je predviđeno možda uspostavljanje jednog takvog registra? Pa predviđeno je bilo davno i priča se o tome, ali to su projekti za sebe. Znači, to jeste stvar koja se mora uraditi, jer nesumnjivo da posebno na nivou federacije i ničim izazvano, dakle niko to nije namjerno uradio, ali u svoj toj šumi da postoje korisnici materijalne pomoći i novčane pomoći koji ne bi trebali to da primaju, jer nažalost, evo, petina recimo stanovništva ili dio stanovništva najbogatijih primaju materijalnu pomoć, a ne najsiromašniji. Znači, to je nešto što bi se moralo nekako izbalansirati i riješiti. Da, evo, pored donošenja ovog zakona, koja bi po vama bila najbolja socijalna politika? Pa u svakom slučaju najbolja socijalna politika je da se ne bavite non-stop socijalnom politikom, da nemate toliko siromaštvo, da imate socijalnu politiku, ali da vam to nije gorući, najbitniji problem, najprioritetniji. To znači da je društvo uređeno. Znači, lijepo bi bilo da imate uređenu socijalnu politiku, da imate što manji broj korisnika, to je idealno, ali mislim, to na tome se mora raditi. E sad, vezano za to da ne zaboravimo, poglavlje 19 upitnika Evropske komisije je socijalna politika i zapošljavanje. I mi smo, naravno, kao i naše institucije i civilno društvo, odnosno nevladine organizacije, dali odgovore, jel, isporučili smo odgovore na poglavlja, ujedno i poglavlje 19 koje je jako bitno. Ukoliko se ovi zakoni ne usvoje, ukoliko se diskriminacija ne riješi, vraćat će se naravno ova pitanja i odgovori na doradu, ali ukoliko se to ne riješi, neće biti moguće dobiti status kandidata, učestvovati u pregovaračkom procesu itd. Znači, s te strane postoji pritisak da se ova pitanja rješavaju što prije. Da, evo, nadamo se. Jer je sistemska diskriminacija na snazi i to će se naravno vidjeti kroz sve ovo što je urađeno. I ajde da kažemo da to niko nije namjerno uradio, ali je činjenica da to postoji, da je to trenutno stanje i da konačno, eventualno, bi svi trebali da se pozabave tim pitanjima, a posebno u ovoj godini da promisle da se zaustavi ono što je katastrofalna socijalna slika, nažalost, u BiH. Da. Gospođo Papić, ja vam se zahvaljujem što ste bili naša večerašnja gošća. Hvala na pozivu i podršci. Delegacija Agencije za pružanje usluga u zračnoj plovidbi BiH, predvođena direktorom Davorinom Primorcem, u Madridu učestvuje na Svjetskom kongresu o upravljanju zračnim saobraćajem. Kongres je najvažniji godišnji događaj u industriji upravljanja zračnim saobraćajem, a veliku pažnju privukla je uspješno realizovana inicijativa slobodnog korištenja ruta u zajedničkom zračnom prostoru jugoistočne Evrope, čiji je aktivni učesnik i BHANSA. Govoreći na kongresu, Primorac je najavio da krajem iduće godine BHANSA preuzima kontrolu na kompletnim BH nebu. Rekao je i da je BHANSA izradila tranzicijski plan za realizaciju faze 2 za preuzimanje kompletnog neba, da školu je potreban broj kontrolora i stvara tehničke preduslove za početak pružanja usluga u kompletnom zračnom prostoru Bosne i Hercegovine. Delegacija Biskupske konferencije Austrije, koju predvodi austrijski kardinal Christoph Schönborn sa nadbiskupom vrhbosanskim Vinkom kardinalom Puljićem, posjetila je Mitropoliju Dabrobosansku, Islamsku i Jevrijsku zajednicu Bosne i Hercegovine. Na ovaj način iskazali su podršku naporima vjerskih zajednica u našoj zemlji na izgradnji mira, ali i razvoju dijaloga.
Mitropolit Dabrobosanski pozdravlja posjetu Austrijske biskupske konferencije kao dobru poruku pravoslavcima naše zemlje. U Austriji inače živi više od 100.000 pripadnika Srpske pravoslavne crkve. Danas više nego bilo kada imamo potrebu i osjećamo potrebu što većeg dijaloga i ekumenskog dijaloga i susreta sa Rimokatoličkom crkvom. Želimo pravoslavnoj crkvi ovdje u BiH da idu istinskim putem ekumenizma i dijaloga da bi ujedno mogla biti znak budućnosti u ovoj zemlji. Islamska zajednica smatra da upućivati ljude na dobro trebaju zajedno sa braćom iz katoličke crkve. Bitno je da su upoznali Bosnu i Hercegovinu i njen islam, kaže kardinal Puljić. Smatramo da naši prijatelji iz naravno katoličke crkve također imaju zajedno sa nama, ja bih tako kazao, odgovornost za ovaj prostor ovdje. Na poseban način želimo u Evropi dati jasnoću islamu u Bosni i Hercegovini koji je institucionalan, nije isti sa onim radikalnim koji se pojavljuje. Odnose jevrejske zajednice i katoličke crkve u BiH najbolje oslikava izreka Ivana Pavla II. Da su jevreji katolicima starija braća, poručio je predsjednik jevrejske zajednice u BiH. Tako da starija braća i mlađa braća se izgleda u ovoj zemlji barem jako dobro slažu. Ovaj pohod nosi zajedničku poruku da je ovim zajednicama živjeti skupa i da dijalog nema alternativu. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci. U nastavku prognoza vremena i sportske vijesti sa Eminom Hodžić. Hvala na pažnji i doviđenja. Dobroveče. Danas je u Bosni i Hercegovini prevladavalo oblačno vrijeme sa padavinama. Najviša dnevna temperatura iznosila je 14 stepeni koliko je izmjereno u Trebinju. Sutra nas očekuje oblačno vrijeme sa slabom kišom. Na planini je moguć snijeg ili susnježica. Vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretaće se između 1 i 5, a na jugu do 7, dok će dnevne temperature varirati između 5 i 10, a na jugu do 14 stepeni. U Sarajevu će sutra biti pretežno sunčano. Meteorolozi prognoziraju maksimalnih 8 stepeni. U naredna 3 dana očekuje nas oblačno vrijeme. Po kotlinama je moguća magla. Najviša dnevna temperatura iznosit će 10 stepeni i to na jugu zemlje. Gledali ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.